selo Sluzanj, općina Čitluk. Danas je 26.12.2025. godine. Nalazimo se na jednoj livadi kod Služnja. Zove se Lukoć i tu nazvani Lukoć je voda teče, ali nažalost ljeti nema vode, zato osuši, ali Bog hvala ima sad vode. Možete malo pogledati kako voda teče. Nije to nešto, ali eto, Bog hvala ima se. Vidite, tamo je Čitluk, a vamo su gore Sluzanj.